K. Pri torta sastojci za kore. X. 3. 6 jaja, 6 kašika šećera, 5 kašika brašna, 3 kašike čokoleve ili kakao. 1. 2 kesice praška za pecivo za preliv kora, 2 kesice step soka od maline, 2 čaše vode, 10 kašika šećera za fil, 400 g šlaga, 3 dol mleka, 2 čaše pavlake, 250 g mlevenog šećera, priprema ispeći, 3 kore od gore navedenih sastojaka. Kuvati sirup od 2 step soka od malina, 2 čaše vode i 10 kašika šećera. Preliti preko kora vruć sirup. Zatim umutiti posebno šlak sa mlekom i posebno pavlaku sa mlevenim šećerom, potom spojiti te dve smese. Filovati ohlađene kore i ukrasiti po želji. Uživajte u ukusu. Za najnovije recepte kliknite zvons like i subscribe.